imati te u špicu da ipak rezite. Kakve su tvoje ambicije? Do kad misliš, recimo, da li sebe vezuješ za neki inostrani klub? Da li sebe vidiš u nekom inostranom klubu? Pa, mislim, razmišljam o tome, ali ipak mislim da je još malo rano. Sačekat ću još jedan period mali da prođe, pa ću razmisliti dobro dok završim školu i razmislit ću ipak dobro. Zorane, da se vratimo na sad takmičarski dio. Naredno svjetsko prvenstvo je u Kanadi 2015. godine i obzirom na podatak da je Crna Gora skoro formirana reprezentacija, moralo se ići u predkvalifikacioni ciklus gdje je naša reprezentacija u Litvaniji, uz Farska ostrva, izborila pravo nastupa. U grupi smo koja je izuzetno jaka, evo ja ću nabrojati, Engleska, Ukrajina, Bjelorusija, Turska i Wales. Sve i da su muškarci bili prejako, a pretpostavljam da su i kad su dame u pitanju također, naše djevojke naišle super jaku grupu. Kakva su pravila? Da objasnite našim gledaocima koliko reprezentacija iz grupe ide i... Pa upravo tako, mi smo na tom žrebanju izvukli možda jednu najtežih grupa, ali bez obzira na sve, svaka grupa je, ja bar gledam s te strane, vrlo realno, jako teška za nas. Mi smo već ostvarili izvanredan uspjeh samim plasmanom da igramo tu grupnu fazu. Jer i pomjerili smo taj naš rating sa neke nule, kako smo krenuli prošle godine, da već uspjehom na ovom predkvalifikacionom turniru u Litvaniji dođemo u mogućnost da igramo narednih godinu i po dana zvanične utakmice. To je već veoma veliki uspjeh i samih tih 10 zvaničnih utakmica uz nekoliko prijateljskih koje će biti u narednih godinu i po dana donijet će novu popularizaciju ženskom fudbalu i novi porast. A što se tiče samog takmičenja, ja smatram da mi svaki postignuti gol i svaki osvojeni bod treba da smatram da je to zaista izvanredan uspjeh za ove djevojke. Bez obzira na to, mi ćemo u svaku utakmicu ući kao da igramo, da kažem, neku kvalifikaciju. Jer zaista ove djevojke zaslužuju to. S druge strane, one su jako puno napredovali u protekli godinu i pol do dvije dana. Mislim, s obzirom na njihove godine, nama je zaista prosjek godina 19, da će one još napredovati i mogu imati još prostora. Zaista kvalitetno rade. A u ovoj grupi, kao što ste nabrali, to su zaista države koje već dugi niz godina ulažu i imaju jako razvijen ženski fudbal. Tako da mislim da u poređenju sa svim državama, mnogoljudne države, u poređenju sa svima da je Engleska izraziti favorit. Što se tiče pravila, djevojke igraju po svim istim pravilima kao muškarci. Na finalno takmičenje u Kanadi ide samo prva reprezentacija, a najbolja druga, a sve ostale druge igraće baraž. Tako da će Evropu predstavljati 13 država 2015. u Kanadi. Ja smatram da upravo ono što sam rekao, samo ovo što mi učestvujemo u tome je već ogroman uspjeh i rezultat koji će nam, evo nadam se, u narednih godinu i pol dana donijeti možda još neki registrovani klub, a ja iskreno se nadam možda i još puno veći broj novih djevojčica koji će poći stopama ovih djevojaka. Na kom je nivou ženski fudbal u Evropi? Koliko nam, uslovno rečeno, treba da se primaknemo? Koliko nam vremena, infrastrukture treba da bismo kroz neki period bili konkurentni, odnosno kad bi se moglo očekivati da se negdje pojavimo ili primaknemo nekom velikom takmičenju? Pa, ženski fudbal je jako napredovao zadnjih možda 5 do 10 godina. Posebno u Evropi, mada sad već se pojavljuju i države van Evrope, kao što je Amerika, kao što je Kanada ili recimo Japan, koji je svjetski prvak. Na iznenađenje svih prije dvije godine u Njemačku, oni su bili prvaci svijeta. A što se tiče Evrope, izuzetno razvijene države, već recimo prva ženska fudbalska utakmica odigrana je 1936. u Češkoj. Onda imamo tradiciju kao što u Engleskoj, Švedskoj, Danskoj, Norveškoj, skandinavskim državama, u Njemačkoj, Holandiji, gdje je Francuskoj, da ne nabrajam dalje, zaista nekih već 30-40 godina. Kod nas se možda nekih 7-8 zadnjih godina pojavio interes za ženski fudbal u nekom vidu malog fudbala, ako tako mogu da kažem. A što se tiče ozbiljnijeg takmičenja, već 3-4 godine na inicijativu Fudbalskog saveza počeo se igrati veliki fudbal, prvo kao trofej, 4 registrovana kluba, 5, sad smo već došli do ozbiljnijeg takmičenja lige za mlade, za kadete. Ja smatram da mi zaista brzo napredujemo. A za očekivati je možda popravljanjem infrastrukture, mnogo većom bazom, da ćemo možda za nekih naredni period, ali jako je teško reći koliko je to, da li je to 5 ili 10 godina, već smo tu. Kad se uporedimo sa državama iz okruženja, ja mogu reći da smo mi već tu, da smo već u egalu sa svim državama iz okruženja, jer smo to vidjeli u prijateljskim utakmicama koje smo igrali na nivou U17 i U19 selekcija, na istom smo nivou, a što se tiče A selekcije, ovo će na kvalifikacije pokazati kuda treba ići dalje i koji je taj pravac, kuda treba stremiti u radu sa ovim djevojkama. Marija, koji sport, osim fudbala, najviše voliš da gledaš? Košarku. Košarku. Da. Jelena?
Pa s obzirom da sam trenirala karate već 8 godina, pored fudbala, omiljeni sport mi je rukomet. Karate, rukomet i fudbal. Širok dijapazon. Dobro, meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo da vas prije svega ugostim u Atlas televiziji. Nadam se da će nakon ovog odgledanog i odslušanog razgovora ženski fudbal za nijansu biti popularni, odnosno da će ova emisija imati ono što se zove edukativna uloga i da će na najbolji mogući način pokazati da taj sport živi u Crnoj Gori, na svu sreću da je živnuo. Rodilo se, valja ga ljuljati, kako kažu. Ja vam želim puno sreće u nastavku, pa da u dogledno vrijeme i vi kao muškarci do zadnjeg kola budete u igri za neko veliko evropsko i svjetsko takmičenje. Hvala još jedan put. Hvala vama na pozivu. Ja bih vas pozvao, ako ste u mogućnosti, da budete naši gosti na prvoj zvaničnoj utakmici za svjetsko prvenstvo, koja će biti odigrana 31. oktobra u Nikšiću protiv selekcije Ukrajine. Bićemo u svakom slučaju sa sve snimateljem. Evo, Ranko obećava da će se pojaviti on tamo. Bilo je to sve što se tiče ženskog fudbala. Sada ćemo u narednom prilogu pogledati blic vijesti kad je tenis u pitanju. Ono što će obilježiti ovu nedjelju je izostanak Rafe Nadala sa turnira u Bazelu, potom muški turnir u Beču i Kremlj Kup za dame u Moskvi. Najbolji teniser svijeta Španac Rafael Nadal odustao je od učešća na ATP turniru u Bazelu, navodeći kao razlog umor zbog preobimnog kalendara. Španac je imao sjajnu sezonu uz 10 titula, uključujući Roland Garros i US Open, što mu je obezbijedilo povratak na mjesto broj 1 na ATP listi. Da je tako zahtjevna sezona počela da uzima danak, pokazala su dva poraza na kineskoj turneji od Djokovića u finalu turnira u Pekingu i od Argentinca Juana Martina del Potra u polufinalu Mastersa u Šangaju prošle nedjelje. Očekuje se da će Nadal igrati u Parizu krajem mjeseca, kao i na završnom Mastersu sezone u Londonu u novembru. A do polufinala ATP turnira u Beču stigli su i prvi i drugi nosilac. Međutim, Joe Wilfred Tsonga se poprilično namučio protiv Dominika Thiema, Austrijanca, 149. igrača planete. Thiem je uspio da jednim brejkom odvuče meč u treći set, ali je ostao kratak u taj brejku. Za razliku od Tsonge, Tommy Haas je bio puno sigurniji u meču sa Radekom Štepanekom. Prvo je u taj brejku Haas bio uspješniji 12-10, a onda je u drugom setu plasman u polufinale osigurao jednim brejkom. U drugom setu je Štepanek imao tri break lopte, ali su sve tri otišle u nepovrat. U četvrtfinalu Rosoli je savladao Bemelmansa sa 2-1, Haas Fogninija sa također 2-1, potom Tommy Haas Štepaneka sa 2-0 i Joe Wilfred Tsonga Dominika Thiema sa 2-1. Ana Ivanović nije iskoristila priliku da se revanšira Australijanki za prošlogodišnji poraz u polufinalu Kupa Kremlja. Srpska teniserka nije uspjela da se plasira u polufinale turnira u Moskvi, pošto je u četvrtfinalu poražena od Stamante Stousar sa 2-0, po setovima 7-5 i 6-4 poslije 1 sata i 26 minuta igre. Ivanovićeva je odlično počela duel, vezala tri gema za vođstvo 3-0, ali onda uslijedio neobjašnjivi pad, prilikom kog je Srpkinja izgubila ritam i prepustila inicijativu protivnici, koja je to vješto iskoristila do kraja meča. Trenutno 19. na WTA listi će se za mjesto u finalu boriti protiv bolje iz meča u kojem se sastaju Ruskinja Svetlana Kuznjecova i Italijanka Roberta Vinci. Turnir u Moskvi igra se za nagradni fond od $795,707. Fudbal kao sport sa sobom nosi mnoštvo lijepih stvari, ali što se sinoć desilo na stadionu Hoffenheima je nešto što i poslovično pragmatičnim i racionalnim Njemcima može da promakne. Naime, u meču između domaćeg Hoffenheima i ekipe Bayera iz Leverkusena, popularnih apotekara ili farmaceuta, desila se jedna nesvakidašnja situacija. Vidjet ćete je uporediti sa jednom koja se desila prije 19 godina također na njemačkim fudbalskim terenima, a u završnici tog priloga možete vidjeti kako jedan fudbaler, Miralem Pjanić, može u gotovo nekoliko dana da sebe promoviše u junaka, najprije reprezentacije, potom i Rome, a na kraju, ako iko na svijetu mijenja selektore, onda to čini fudbalska reprezentacija. Meksika od juče imaju potpuno novog za baraž za odlazak na svjetsko prvenstvo. Futboleri Leverkusena, popularni farmaceuti, sinoć su stigli do pobjede od 2-1 na gostovanju kod Hoffenheima, ali na način koji je šokirao cijelu fudbalsku Europu.
Naime, gol koji je u 70. minutu postignut za vođstvo Apotekara od 2:0 postigao je Štefan Kisling i bio je nepostojeći, a lopta je nakon udarca glavom napadača Bayer Leverkusena u gol ušla sa spoljnje strane mreže. Kisling, koji se prvo uhvatio za glavu zbog promašaja nakon što je sudija Felix Brih pokazao na centar, nije priznao sudiji da nije bilo gola, već ga je proslavio sa igračima. Ipak, oni koji su zagriženi ljubitelji njemačke Bundeslige vjerovatno se sjećaju sezone 1993-1994 i slične situacije onoj koja se sinoć desila na stadionu Hoffenheima. U susretu između Bayerna iz Minhena i Nürnberga, koji je odigran 23. aprila 1994. godine, Thomas Helmer je u jednoj situaciji šutirao pored gola i dok se Helmer nervirao zbog promašaja, njegove kolege su se radovale jer je linijski sudija prosudio da je lopta završila u golu. Ipak, rezultat ove utakmice je naknadno poništen i odigran je novi susret kako bi pravda bila zadovoljena. Vodeći sa ovim primjerom, vođstvo Njemačkog fudbalskog saveza i Bundeslige vjerovatno će zakazati novi susret Hoffenheima i Bayer Leverkusena. Vezista fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Mir Alem Pjanić definitivno uživa u jednoj od najboljih nedjelja svoje fudbalske karijere. Nakon što je sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine stigao do istorijskog uspjeha i plasmana na svjetsko prvenstvo u Brazilu, samo tri dana kasnije popularni mali princ je sa 2 gola na Olimpiku u derbiju 9. kola Serie A potopio Napoli i učinio da njegova Roma nakon 8 kola ima istovjetan učinak, 8 pobjeda. Kada je u 48. minutu prvog poluvremena pogodio za vođstvo Rome od 1:0, čuveni Diego Armando Maradona napustio je svoje mjesto na stadionu Olimpico. Nakon toga, Mir Alem Pjanić je golom sa bijele tačke zapečatio 8. uzastopni trijumf Rome. A fudbalska reprezentacija Meksika imenovala je Miguela Herreru za novog selektora, prenose tamošnji mediji. On će na klupi Sombrerosa zamijeniti Manuela Vučetića, koji je dobio otkaz uslijed veoma slabih rezultata nacionalnog tima u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Brazilu. Meksikanci su na jedvite jade uspjeli da osvoje 4. mjesto u CONCACAF zoni, pa ih očekuje baraž za mundijal protiv Novog Zelanda. Meksiko je učestvovao na 14 od 19 mundijala u istoriji, a baraž utakmice protiv Novog Zelanda očekuju ih 16. i 19. novembra. Fudbalski smo obišli planetu, a najbrže ljudi na svijetu su atletičari. Ima i onih koji istrče i po 42 km i 195 metara, a upravo će ti, popularni maratonci, naredne nedjelje biti gosti glavnog grada Crne Gore na 20. Podgoričkom maratonu. Zaista prilika da se na još jedan lijep sportski način u svijet pošalje izuzetno lijepa slika o Podgorici, odnosno Crnoj Gori. A ako postoji neko koji je sasvim kompetentan i meritoran da priča na tu temu, je generalni sekretar našeg atletskog saveza, gospodin Milan Mažgalj, koji je jedan od osnivača ovog maratona i svih 20 godina u kontinuitetu se bavi maratonom. Samo ostalo još da ga istrči, sve ostale stvari oko maratona učinio. Gospodine Mažgalj, zadovoljstvo mi je da vas mogu ugostiti u studiju Atlas televizije. Primiče se nešto što se zove jubilej, izuzetno zahtjevna sa organizacionog i bilo kog aspekta manifestacije, ali nešto sa čim se Podgorica može slobodno podičiti i ne samo kada je sport u pitanju, već generalno gledano pred Evropom i pred svijetom. Slavite 20 godina, punoljetstvo je proslavljeno pretprošle ove godine 20 godina. Da se zahvalim na pozivu Atlas televiziji, koja od svog osnivanja 2006. godine do dana današnjeg prati Podgorički maraton punih 8 godina i da kažem da je zaista maraton izrastao u jedan brend. I da kažem da sam ja odavno trčao, što kažete, ovaj maraton i da sam aktuelni još rekorder Makedonije u maratonu, a svi mi koji učestvujemo u organizaciji istrčimo ga prije početka 1 do 2-3 puta. Znači, ja sam samo za ova 2 dana već pretrčao tu deonicu sa svojim kolegama, saradnicima. Prezadovoljan sam što ćemo ove godine u nedjelju 27. oktobra u Podgorici na Trgu Republike, gdje je start i cilj maratona,